Dobar dan, vrijeme je za novo izdanje emisije Banja Luka na dlanu. U Narodnom pozorištu Republike Srpske održana je svečana akademija povodom Dana Akademije umjetnosti Univerziteta u Banja Luci i 25 godina postojanja. Uručene su diplome, priznanja i nagrade, a svečanosti je prisustvovao ministar za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informacijono društvo Republike Srpske Željko Budimir i rektor Univerziteta u Banja Luci Radoslav Gajanin. Gajanin je do kraja ove godine najavio i završetak studijskog kulturnog centra. Prije 25 godina u zgradi Narodnog pozorišta ozvaničen je početak rada Akademije umjetnosti Univerziteta u Banjoj Luci. Nagrada za najboljeg studenta otišla je u ruke glumca Marka Vujovića. Prošle godine završio je studije sa prosjekom 9,80, a trenutno je zaposlen u Subotici u Dječjem pozorištu. Izrazio je veliku zahvalnost na prilici da završi studije u gradu na Vrbasu. Ja sam jako zadovoljan i jako sam srećan što sam završio studije u Banja Luci, što sam upoznao ove ljude, što sam proveo 4 prelepe godine i uvek ću se rado vraćati ovde. Dekan Akademije umjetnosti Dragana Purković-Macan u narednom periodu najavila je otvaranje novih odsjeka. Ona je istakla da su ove godine imali rekordan broj prijava, čak 167 studenata, što je za 30% više u odnosu na prošlu godinu. Mjesta za one najbolje i najtalentovanije, kaže, ima i u drugom upisnom roku. Pri kraju nam je akreditacija dizajna interijera, u proceduri je snimanje i dizajn zvuka, tako da planiramo sve ono što nam donosi vrijeme i neke nove tendencije da imamo na našoj akademiji. Ministar za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informacijono društvo Republike Srpske Željko Budimir čestitao je 25. godišnjicu i akademiju nazvao jednim od stubova kulture Republike Srpske. Studenti, svršeni studenti sa ove akademije su važni u kulturnom životu Republike Srpske, a boga mi i regiona, sa svoje tri smjera likovne umjetnosti, dramske umjetnosti i muzičke umjetnosti. Ona je neko ko je jedan od stubova i kulturnog razvoja Republike Srpske, tako da ovo je jedna od institucija koja stalno napreduje i stalno radi. Ono što je pokazatelj da ona radi dobro svoj posao jeste da su i ove godine imali 160 zainteresovani na 120 mjesta koje mogu da dobiju sa proširenjima, tako da Akademija umjetnosti svoj posao radi vrlo kvalitetno, kadar je popunjen 55 nastavnika i preko 20 saradnika, pokazuje da smo uspjeli da sa organizacijom 3 studijska ciklusa popunimo i sobstvenim snagama kadar koji sada već ozbiljno radi, tako da ono što je posebno važno istaknuti da određeni broj studenata dolazi iz regiona, posebno iz Srbije, na određeni studijski program, posebno na studijski program dramske umjetnosti i na smjer gluma. I grafički dizajn je vrlo popularan, tako da ovo je jedna od visokoškolskih ustanova, odnosno članica Univerziteta u Banja Luci, koja svoj posao jako, jako dobro radi. Ono po čemu se Akademija posebno ističe je po tome što su u svim oblastima u Republici Srpskoj i regionu zastupljeni naši umjetnici, izjavio je rektor Univerziteta u Banjoj Luci Radoslav Gajanin i poručio da je univerzitet ponosan na sve studente i saradnike. Gotovo da ni jedan umjetnički događaj u zemljama regiona, ali i u svijetu, nije završen bez učešća članova naše akademije, bilo nastavnika, odnosno saradnika ili studenata, i također ni jedan od tih umjetničkih događaja nije završena da naši umjetnici nisu nagrađeni. Sa tog stanovišta univerzitet je i ponosan i ovom prilikom im želim da čestitam i na postignućima koje svake godine postižu, ali također želim da im čestitam godišnjicu i poželim uspješan razvoj u narednom periodu. Mi u saradnji sa vladom Republike Srpske i uz ogromnu podršku i ministra i resornog ministarstva ulažemo napore da poboljšamo uslove studiranja i rada naših nastavnika, saradnika i studenata na Akademiji umjetnosti. Do kraja ove kalendarske godine trebalo bi da bude završen studijski kulturni centar koji će biti jedna od nastavnih baza Akademije umjetnosti, prije svega za studijski program dramske umjetnosti. To će biti četvrto po redu dramsko i najbolje opremljeno pozorište u Banja Luci. Akademija umjetnosti svojom gotovo četvrt vijeka dugom tradicijom i nesumnjivim značajem zauzima posebno mjesto među članicama univerziteta. Odluku o osnivanju Akademije umjetnosti donijela je Narodna skupština Republike Srpske 15. jula 1999. godine.
Festival studentskih pozorišta Kestenburg zatvoren je u Banja Luci svečanom dodjelom nagrada akterima najboljih predstava. Kestenburg je po peti put organizovala Banja Lučko studentsko pozorište uz podršku predstavništva Republike Srpske u Srbiji. Više o svemu reći će nam urednica festivalskog programa Kestenburga Neda Simić-Žerajić. Nedo, dobar dan, dobrodošla. Dobar dan i hvala na pozivu. Nama zaista rado viđen gost u našoj televiziji. Hvala uvijek, Nedo, što se odazovete našem pozivu, ali nekako nam uvijek donesete lijepe teme, lijepe priče koje mi onako nekako objeručke prihvatamo. Jeste, zadovoljstvo je obostrano zaista i srećni smo i ponosni što imamo prijatelje i kao što i vaša kuća i svi vi koji pratite sve naše aktivnosti od prvog dana Kestenburga kada je to bila još uvijek ovako jedna maštovita ideja samo do dana kada smo realizovali već peti festival. Tako da zadovoljstvo je obostrano i zahvaljujem vam se u ime cijele ekipe. Hvala u to ime, ali samo bih se nadovezala da vi zaista radite dobre stvari. Ne bi mi vas, svi mediji pratili, da vi zaista to niste zapravo i zaslužili. Ali evo, Nedo, nekako mi novinari volimo da budemo konkretni. Situacija je sljedeća. 4 mjeseca, 6 kontinenata, u takmičarskom programu 12 predstava, u pratećem programu realizovano 38 događaja. Ovo su brojke koje govore same za sebe. Tako je. Zaista veliki posao koji traje već mjesecima i mnogo predstava iza nas, mnogo festivalskih sadržaja kao što su promocije pozorišnih časopisa, glumačke radionice koje su ove godine imale najveći odsjek koji je vodio profesor sa Fakulteta dramskih umjetnosti iz Beograda Srđan Karanović, koji je otvorio vrata mladim stvaraocima i otkrio nam nove darovite ljude iz grada Banja Luke i Republike Srpske koji traže svoje umjetničke staze. I zaista mnogo toga lijepog proteklih 5 mjeseci i više desilo se i u Banja Luci, i u Srbiji, i na širokom zemaljskom šaru. Tako da, evo, puni smo utisaka, svima su srca puna i neizreciva radost što smo svi skupa ovako doživjeli mnogo toga lijepog i odsanjali iste teatarske snove još jednom. Ali kreativnost nema pauzu i mi već radimo dalje. Tako da nastavljamo, odjeci Kestenburga traju i evo najnovije sada je poziv našeg prijatelja proslavljenog odbojkaša Vanje Grbića da studentsko pozorište učestvuje na njegovom kampu za mlade i krajem jula bit ćemo gosti u Valjevu studentskog pozorišta sa predstavom za učesnike kampa. Tako da jedna fina saradnja i prijateljstvo traju i kroz kulturu i sport i to je ono što nas uvijek oplemenjuje i ispuni nečim lijepim. Ja sam upravo nekako htjela da pitam, zapitala sam se da li ste sumirali utiske, da li ste se odmorili, da li ste zadovoljni, ali evo rekli ste mi, jeste, vidim da ste zadovoljni, ali odmora nema. Nema. Neizreciva radost, kažem, što smo uspjeli sve te sadržaje da realizujemo, što smo dočekali i družili se sa divnim ljudima, učili, razmjenjivali kreativne ideje, dobili podršku mnogih istaknutih glumaca, sportista i to je ono što je zaista ljepota ovakvih festivala. Naravno, prije svega gledali smo dobre predstave, vidjeli kako promišljaju stvarnost mladi pozorišni stvaraoci, ali bogatstvo festivala Kestenburg su zaista ljudi. I svi ti prijatelji koji su od početka uz nas, koji svojim znanjem i svojom dobrotom doprinose našem festivalu da čine da on svojim kvalitetom bude sve bolji i bolji. To je ono na što smo zaista ponosni. To mi je jako drago. Vidjela sam zlatni Kesten, srebrni Kesten, Grand Prix. Samo evo bar neke nagrade da nam izdvojite. Tako je. Mnogo festivalskih nagrada, zaista, jer je mnogo i učesnika u zvaničnoj konkurenciji. Znači, pričali smo i ranije o tome, predstave iz cijelog svijeta i zaista žiri na čelu sa našom istaknutom glumicom Tamarom Drgičević imao je težak zadatak jer je bilo mnogo dobrih predstava. Trebalo je izabrati najbolje, tako da smo dodijelili festivalske nagrade, kao što ste rekli, zlatni, srebrni, bronzani, kestin, ali u ostalim selekcijama imali smo i specijalne nagrade festivala i ono što je ove godine bilo na dodjeli to je da je Fakultet savremenih umjetnosti iz Beograda osvojio najviše nagrada. Predstava Bekstvo ka sebi koju su režirale Ljiljana Blagojević i Kalina Kovačević je osvojila nagradu Grand Prix za najbolju predstavu u cjelini i za režiju, dizajn i za pedagoški rad.
Ljiljana Blagojević i Kalina Kovačević su nagrađene jer nesumnjive njihov doprinos radu sa mladim stvaraocima. Dakle, ti mladi ljudi koji su napravili predstavu Bekstoka sebi očito su prošli mnogo učenja i rada sa profesorkama Ljiljanom Blagojević i Kalinom Kovačević, tako da se to i tekako pokazalo u predstavi, a i ostali učesnici su gledali i žiri publike i vidio je da je to zaista velika vrijednost festivala i taj pedagoški rad koji je prepoznat i nagrađen od strane žirija i publike. I tako da, eto kažem, ovaj najviše nagrada otišla je u Beograd ove godine, ali su nagrađeni i ostali. Bugarska predstava isto bila jako zanimljiva i dobila nagrade. Uglavnom, saradnja studentskog pozorišta sa pozorištima iz cijelog svijeta se i dalje produbljuje, razvija. Nastavljamo i da se družimo i naše prijateljstvo iz festivala u festival se pojačava. Dogovaramo o gostovanja i našeg pozorišta u svijetu. I to je jedna lijepa priča studentskog pozorišta koja se tka već godinama i koju ćemo nastaviti u budućnosti. Kako ste to lijepo rekli, koja se tka. To se baš tačno koja se tka. A neke novine, je li bilo nekih novina ove godine u odnosu na prethodne 4 godine? Da, pa evo, novine su upravo ti prateći sadržaj. Dobro. Svake godine se potrudimo da osim predstava i naši gosti Kestenburga vide i ljepote Banja Luke, oni koji dođu u naš grad, znači počevši od znamenitosti, bogate arhitekture koja i tekako utiče na ljude, do nekih naših specijaliteta, sportskih aktivnosti, i tu smo mnogo ovako se potrudili. I domaćini naši gosti, ste bili, pravi. Tako je, rado zato dolaze i u Banja Luku, ali smo promovisali i sadržaje mladih stvaraoca, i poetske večeri, i stručne časopise pozorišne. Ali kažem, ono što je možda za pozorišne stvaraoce najznačajnije su te umjetničke radionice glumačke koje radi profesor Karanović ovaj put, koji drži klasu glumačku na Fakultetu dramskih umjetnosti, jer otkrio nam je mnogo novih talenata. I zaista Banja Luka može da se pohvali jednom posebnom generacijom mladih koji su na putu da postanu glumci. To učenje u radionicama u studentskom pozorištu uglednog profesora sa uglednim profesorom kao što je profesor Karanović je za njih jako dragocjeno. Dobili su vjetar u leđa, nastavljaju dalje da rade, jedva čekaju nova neka dešavanja u pozorištu i mogućnosti da razvijaju svoje ideje i da se oblikuju u estetskom smislu. Tako da mislim da je višestruko značajan festival, ali prije svega za mlade ljude, jer je idealna prilika da oni ispolje svoju kreativnost, da pokažu kroz svoje umjetničke rukopise kako promišljaju stvarnost, šta je ono što ih tišti i da sve to podijele sa publikom na najbolji mogući način kroz emociju. E, upravo to sve što ste ispričali, što ste pomenuli, tu podršku i razumijevanje, to vrednovanje. Evo, pomenuli smo i Vanju Grbića i naša Saša Čađo, bila je ta lijepa nit kojom se veže, evo, recimo, kultura i sport i umjetnost, evo, mi mediji. Nedo, može li bolje, može li više? Vi sami sebi dižete standard. Šta od vas da očekujemo do godine? Da, mi smo zaista od početka postavili visoke kriterijume. Idejni tvorac festivala, reditelj Aleksandar Pejaković, kada mi je prvi put predstavio svoju ideju, ja sam njega pitala, pa gdje misliš to da realizuješ i kako i s kim? Mislim, prosto je onako nevjerovatna ideja, ali je onako djelovalo na prvu preambiciozno. Međutim, evo, kockice se slažu korak po korak i zaista Kestenburg je jedinstven festival danas poznat u svijetu i u Srbiji i u regionu i mnogi pozorišni stvaraoci žele da dođu na naš festival, sami nam se javljaju što nas raduje. Tako da stalno širimo vedike, razgovori sa umjetnicima koji učestvuju na Kestenburgu nam otvaraju nove perspektive i puteve saradnje i mislim da smo na pravom putu. Ja znam da jeste, ako mogu biti nekako dozvoliti sebi da budem subjektivna, ali nadam se da jesam objektivna zapravo. Evo, Nado, pred sam kraj razgovora, možda da sumiramo svu ovu priču. Da. Misija Kestenburga, vada ste vi to već evo nekoliko puta proželi kroz naš razgovor, značaj svega ovoga što vi radite. Da. Evo, kao što sam rekla, višestruko značajan festival za mlade, za pozorišnu saradnju i za kulturu uopšte. Jer festival nije samo kulturni događaj, već i društveni. Da. Upravo zato što je tu saradnja i sa sportistima, što se mladi usmjeravaju na pravi put i obrazuju,
što promovišemo Banja Luku i vrijednosti Republike Srpske, u narednom periodu planiramo da odjeci Kestenburga budu i u ostalim mjestima, osim Banja Luke. Mm-hmm. Već smo razgovarali sa direktoricom iz Teslića da se i tamo igraju predstave u Gradišci. Također postoji interesovanje i to će biti prilika da se Republika Srpska u cjelini promoviše kroz pozorište u svijetu. Tako da mislim da smo uradili veliki posao, ali nastavljamo i dalje krupnim koracima na zadovoljstvo publike koja nas podržava i to su zaista, mislim, ti aplauzi koji se dešavaju na Kestenburgu, slika prepune sale, nešto što obećava i daje nam vjetar u leđa i da treba da nastavimo još snažnije, još odlučnije, jer imamo podršku svim tim ljudima koji dolaze u pozorište. Nedo, hvala vam puno na ovom razgovoru. Ja se nadam, odnosno vjerujem da će to tako biti, da će svi prepoznati, možda oni koji nisu do sada prepoznali značaj svega ovoga što vi radite, jer ovo zaista nije mali posao, ovo je posao koji traje cijelu godinu. Tako je. Da, i nadam se nekako da ćete imati i dalje volje, snage i želje da vi nastavite tim putem, a nekako da će i drugi ljudi to prepoznati, znati da vrednuju i da cijene. I na kraju krajeva, evo mi obični građani da dođemo na Kestenburg, da pogledamo tako te je divne predstave koje ste vi nama pripremili. Hvala vama na pozivu i na podršci još jednom i zaista svima toplo preporučujem da dolaze u pozorište mm-hmm. češće, jer u pozorištu možete da se zarazite dobrom energijom, samo smijehom, da vidite ideje mladih ljudi koji zaista ima mnogo, mm-hmm. mnogo kvalitetnih i darovitih i to je uvijek lijepo mjesto okupljanja. Hvala još jednom. Dragi gledajci, evo mi dalje nastavljamo sa našim programom. Na radost sportista i rekreativaca otvoreni su novo izgrađeni sportski tereni u dvorištu Sokolskog doma. Savremeni, moderno dizajnirani sportsko-rekreativni kompleks smješten u centru grada služit će svim Banjalučanima. Ovo je poručio gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković. Tereni za rukomet i mali fudbal, teren za basket, zona za stoni tenis, trim staza oko terena, tribine, teretana na otvorenom, dio su sportsko-rekreativnog kompleksa u dvorištu Banja Lučkog Sokolskog doma. Gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković, koji je zvančno otvorio terene, rekao je da je aktuelna gradska administracija prvo morala da odbrani Sokolski dom i vrati ga u vlasništvo grada, a onda je donijela odluku da staro i zapušteno igralište rehabilituje. Kada sam razgovarao s Aleksandrom, svima ovdje, svi su mi pričali priču o nekom malom Borčevom terenu. Ja znam šta to znači. Taj mali Borčev teren je bio duh, sentiment, suština naše Banja Luke. Tamo se okupljale sve generacije, a onda su počele da se grade zgrade i naravno Banja Luka je krenula jednim svojim putem i taj teren je porušen i nestao. Mi smatramo da je ovaj teren prava alternativa za tako nešto. Ovaj teren ne može niko ni da skloni, ni da ukloni. Ovaj teren će koristiti mnogim generacijama. I danas ovdje pred vama želim da se obavežem sljedeću stvar, a to je da ćemo na ovom mjestu gdje smo napravili ovo igralište, vrijedno 850.000 maraka. Ovo igralište koje je za rukomet, koje je za košarku, za fudbal, za stoni tenis, trim stazu, teretanu, sve u epicentru Banja Luke. Ovdje smo donijeli odluku, znate ono, kocka je bačena, nema nazad, iskoristit ću sav svoj autoritet i dajem vam riječ da je došlo vrijeme da Banja Luka dobije prvu svoju sportsku gimnaziju. I to baš ovdje. Kao i mnogi od vas, ovdje sam i ja odrastala i Sokolski dom je postao još jedan simbol. Postaje simbol toga da je javno i opšte dobro mnogo važnije od privatnog vlasništva. A to je zbog toga što smo ovo igralište i ovaj dom iza nas vratili gradu Banja Luci. Otvaranju terena kod Sokolskog doma prisustvovali su brojni građani, ali i sportski radnici koji su poželjeli da ovi tereni nikada ne budu prazni. Jako sam emotivno vezana za za Sokolski dom. Nosim mnogo uspomena, mnogo lijepih priča koji se pričaju u Banja Luci. I mislim da bi bilo šteta da bude prazan. Znači, veliko mi je zadovoljstvo poslije otvaranja terena u Boriku, koje nosi moje ime, da opet budem prisutna i hvala na pozivu što sam danas sa vama. I želim, kao i uvijek, da poručim roditeljima, djeci, djevojčicama, dječacima, omladini, veteranima i rekreativcima da uživaju u ovom velikom danu otvaranja ovog terena i da ne bude nikad prazan. Stadion sportskih igara bio je duša Banja Luke,
bio je srce Banja Luke i bio je hram sporta prije dvorane Borik. Danas je srušen i ovaj teren neka nastavi tamo gdje je stao stadion sportskih igara, neka proizvodi nove talente, neka proizvodi nove evropske, svjetske, olimpijske pobjednike. Sokolski dom jedan je od simbola našeg grada i tako treba da ostane. Neki od najistaknutijih predstavnika našega naroda bili su pripadnici i predstavnici sokolskog pokreta. Sportske manifestacije, sportski duh je nešto što je iznimno važno za snagu ne samo pojedinca nego i jednoga naroda. Ovom prilikom gradonačelnik je najavio i druge projekte koji su u planu. Za avgust je najavio gradnju mosta u Docu, ističući da je donesena i odluka da se u Kninskoj ulici gradi kružni tok, a kod ekvatora kružna raskrsnica sa specifičnom arhitekturom sa postamentom posvećenom Vojvodi Stepi Stepanoviću koji je oslobodio Banja Luku. Tradicionalna manifestacija za najmlađe, konferencija Beba, održana je i u najvećem gradu Republike Srpske, Banja Luci. Za mališane i njihove roditelje pripremljen je bogat zabavni program, a dodijeljene su nagrade za najmlađu, najstariju i bebu sa najviše braće i sestara. Cilj manifestacije je promocija porodice i porodičnih vrijednosti te ukazivanja na problem nedovoljnog rađanja djece u Republici Srpskoj. Dječja graja, pjesmice i mnogobrojne porodice uljepšale su park Petar Kočić u gradu na Vrbasu. Najviše pažnje privukao je plač beba koje imaju tek nekoliko mjeseci, a i onih koje su tek nedavno proslavile prvi rođendan. Cilj je promovisanje porodičnih vrijednosti, ali i da u manifestaciji uživaju svi posjetioci, posebno najmlađi, koji raznovrsnim programom nisu krili oduševljenje. Meni je vrlo zanimljivo, slušam vrlo zabavnu muziku i gledam vrlo zanimljiv show na koji se trenutno prezentuje u Staklencu. Bebe su divna, a ja sam bila najmlađa beba 2012. godine. Ja sam bila član tročlanog predsjedništva i pobjedila ta najmlađa beba. Za svog Božića brata i nadam se da ću pobjediti. Navijat ću za njega. Kako se tebi sviđa konferencija beba, jel ti lijepo ovdje? Da. Šta ti je najinteresantnije? Da se trkaju. Ko će prvi pobijediti? Ima već 14 mjeseci, tako da je došao kao senior da podrži juniore. Inače, u ovoj manifestaciji mislimo sve najljepše iz prostog razloga što je ovo, u principu, ovo je smisao života. Znači, skup danas ovih roditelja, svih koji su ovdje i baka, djedova, prijatelja koji podržavaju njihove mezimce, je svima nama donio samo osmijeh na lice. Ovo nema takmičarski značaj, ovo ima duhovni značaj. Grad Banja Luka ima značajne programe za podršku porodici, rekao je gradonačelnik Draško Stanivuković uz poruku da je upravo porodica suština našeg društva. Svako novorođeno dijete, 500 konvertibilnih maraka za treću bebu porodici, 700, četvrto i svako narodno dijete, 2000 maraka podrške. Jedina lokalna zajednica koja na taj način pruža podršku. U ovom trenutku gradimo dvije škole, jednu završavamo u Adi, drugu počinjemo u Paprikovcu. Sa treće strane podržavamo udruženje višečlanih porodica sa jednom inicijativom, odlukom koja je na skupštini o besplatnim građevinskim dozvolama za sve građane, za sve roditelje, bez obzira koliko djece je porodice, već je manje, bez obzira u kom dijelu grada, ali besplatni placevi su za porodice sa četvoro i više djece. To znači da kada jedna porodica višečlana gradi kuću, dobije i besplatnu građevinsku, kao i svi drugi, ali dobije plac, dobije i besplatan projekat za kuću i besplatan priključak za vodu i za kanalizaciju i dobije projekat taj. To znači oko 50.000 maraka u novcu podrške. To je ogromna stvar. Besplatan prevoz za porodice sa četvore više djece, javno. Nastavit ćemo dalje sa pogodnostima, besplatne mature i još mnogo, mnogo toga su podrška djeci, roditeljima, da ne kažem udžbenici i sufinansiranje vrtića privatnih uz javne koji su dovoljno i dosta povoljni obzirom na sve uslove i cijene koje u ovom trenutku postoje. Iz Ministarstva porodice, omladine i sporta Srpske poručeno je da je veoma bitno da se podsjeti šta je to porodica, odgovorno roditeljstvo i koje su prave porodične vrijednosti. Obzirom na to da Ministarstvo porodice, omladine i sporta je izuzetno zahvalno svakoj lokalnoj zajednici, a ove godine je bilo 38 lokalnih zajednica u Republici Srpskoj koje su uzele učešće u organizaciji ove manifestacije, izuzetno se osjećam zahvalno i Banja Luci koja se ponovo vratila u ovu porodicu i želim da se zahvalim i gradskoj upravi i svim organizatorima, roditeljima,
djeci. Djeci želim puno uspjeha u takmičenju, ali manje je bitno ko će pobijediti, bitno je da svi učestvuju, da budu adekvatno nagrađeni. I ono što je najbitnije je da djeca se osjećaju sretno, voljeno, zadovoljno i ispunjeno danas. Dodijeljene su i 4 nagrade, i to za najmlađu i najstariju bebu, za bebu sa najviše braće i sestara i za najbržu bebu u takmičenju u puzanju. Prateći savremene trendove, Banja Luka koleđ u saradnji sa firmom ETMAX iz Banja Luke, gradom Banja Luka te Ministarstvom za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informacijono društvo izgradila je jedinicu za električno punjenje vozila koje se nalazi u krugu ove visokoškolske ustanove. Usluga punjenja vozila je besplatna, a projekat je nastao kao rezultat zajedničkog rada studenata Banja Luka koleđa. Studenti sa smjerova inženjerstva i informacionih tehnologija, zaštite na radu i zaštita životne sredine i ekologija vrijedno su radili na projektu koji će doprinijeti manjem zagađenju životne sredine. Energije za punjenje vozila proizvode solarne elektrane namijenjene isključivo za te potrebe. Kompanija ETMAX je regionalni lider u oblasti korištenja i razvoja obnovljivih izvora, posebno u oblasti solarne energije. Direktor Direkcije za tehniku ove kompanije, Dragan Ćetojević, izrazio je zahvalnost na prilici da znanje i iskustvo podijeli sa inženjerima Belcea. Mi smatramo da ova oblast ima veliki potencijal na ovim prostorima. Drago nam je da na ovakvom jednom projektu možemo da učestvujemo sa našim proizvodom. Kao što vidite ovdje, u pitanju je jedna nastrešnica za automobile, električne automobile sa električne automobile sa dva parking mjesta. Osmišljena je tako da krovni pokrivač proizvodi električnu energiju, znači obrazovan je od solarnih panela koji proizvodi električnu energiju koju ujedno koristimo i za punjenje električnih automobila. Sa zadovoljstvom ćemo podržati svake ove projekte koje za cilj imaju integraciju nekih savremenih tehnologija. Što se tiče kapaciteta, ovo je u principu osmišljeno tako da iskoristimo dovoljan prostor, u principu dovoljno da mogu da stanu dva automobila, tako da energija koja se proizvede nije sigurno dovoljna da napuni električni automobil, ali u konačnici znači ta energija koja je proizvedena učestvuje u ukupnoj energiji koja je potrebna da bi se jedan automobil napunio električnom energijom. Ono na što smo posebno ponosni jeste to što smo cijeli projekat realizovali iz sopstvenih sredstava i sopstvenim kapacitetima, izjavio je profesor BLC-a Nikola Novaković. Kolege sa grafičkog dizajna su radili o realizaciji i dizajnu same punionice. Kolege studijskog programa informatika su bili inicijatori i nositelji ovog projekta. Kolege sa studijskog programa zaštita na radu i zaštita životne sredine radili su studiju održivosti i uticaja na životnu okolinu. I naravno kolege sa studijskog programa ekonomije i poslovanja koji su pomogli organizaciji ovog događaja i promovisanju ovog postrojenja. Htio bih da kažem da je ovo i prvi korak ka daljim istraživanjima koje će se sprovoditi ovdje na Banja Luka koleđu, pogotovo u domenu iskoristivosti solarne energije u urbanim područjima, brzine punjenja električnih vozila, a kasnije skladištenju i eksploatisanju energije dobijene iz obnovljivih izvora. Htio bih da kažem da je ova punionica smještena u neposrednoj brzini ovog samog centra grada i jedina je s ove druge strane Vrbasa. Samim tim pružit će neku maksimalnu udobnost svim korisnicima ove punionice, bilo da je on posjetilac, stanovnik ili prolaznik, znači kroz sam grad. Za sve ljude punjenje će biti besplatno, bit će lako dostupno i uvijek će biti opremljeno novijom tehnologijom. Želio bih da kažem za sam kraj da prihvatanjem rješenja ovog tipa, ove rješenja čiste energije, činimo značajan korak ka smanjenju zagađenja vazduha i očuvanju prirodnog okruženja i zajedno tako možemo graditi održivu budućnost Banja Luke. Lokacija novog električnog punjača u Banja Luci, koji ima dva priključka, nalazi se na svim svjetskim mapama vozača automobila na elektropogon, te je punionica za električna vozila zvanično puštena u rad.
Bilo bi to sve u ovo sedmičnom izdanju emisije Banja Luka na dlanu. U sedmici iza nas vidjeli ste u Narodnom pozorištu Republike Srpske održana je svečana akademija povodom Dana Akademije umjetnosti Univerziteta u Banja Luci i 25 godina postojanja. Na radost sportista i svih rekreativaca otvoreni su novoizgrađeni sportski tereni u dvorištu Sokolskog doma. A u najvećem gradu Republike Srpske u Banja Luci održana je i tradicionalna manifestacija za najmlađe konferencija Beba. Vrijedno je ponoviti da je u Banja Luci instalirana još jedna jedinica za električno punjenje vozila koje se nalazi u krugu Banja Luka koleđa, a usluga punjenja vozila je besplatna. Hvala vam za pažnju i ugodan ostatak vikenda.